Jovana ima 8 godina, ide u drugi razred, od lopte se ne odvaja. Ovako, mala počela je da trenira fudbal. Ja mnogo volim da treniram fudbal, ovaj sport mnogo obožavam. Jovana je samo jedna od 60 devojčica koje treniraju u ženskom fudbalskom klubu Lemidlavice. Ovaj klub jedini je prvoligaš u Leskovcu. Prvi turnir za mlade fudbalerke koji je danas otvoren na gradskom stadionu, a koji okupi 8 naših najboljih ekipa, izuzetno je važan za razvoj ovog sporta u Srbiji. Ovo je prvi turnir u ženskom fudbalu u Leskovcu. Nadamo se da će biti tradicionalni. Okupili smo najbolje ekipe u Srbiji. Svaki turnir donese nešto novo, neka nova devojčica se pojavi. Tu su treneri koji prate dešavanja, prate razvoj ženskog fudbala. U ženskom fudbalskom klubu Lavice kažu da su od osnivanja za kratak vremenski period uspjeli da ovaj sport populariše u dovoljnoj meri. U planu im je da u Leskovac dovedu najbolje ekipe iz regiona, da pojačaju stručni rad u klubu kako bi u dogledno vreme s podršku grada postali najbolji ženski fudbalski kolektiv u Srbiji.